Grižić Suvad, Dogana Idina, Džopo Elvedin, Mašić Ilijaz, Durek Samira, Dizdar Mirsad, Delić Ramiz, Tolja Lejla, Hidić Anes, Silajđija Mevlida, Šabić Hamdija, Skopljak Sanela, Mustajbegović Semir, Mustafca Amer, Bašić Fatima, Omirdić Vedad, Položanin Ilhana, Pinđo Adel, Drino Ilijas, Zubaša Midhat, Hurić Amra, Malbašić Hamza, Mujezinović Almina, Skopljak Fikret, Ždralović Dževad. Aplauz za sve kandidate Bosansko-hercegovačke patriotske stranke Sefer Halilović. A sada, kao šlag na tortu, predstavljam vam našeg najdražeg gosta. Predsjednik Bosansko-hercegovačke patriotske stranke Bosne i Hercegovine, prvi general Armije Republike Bosne i Hercegovine, osnivač Patriotske lige Bosne i Hercegovine, borac za Republiku Bosnu i Hercegovinu i u ratu i u miru, odbranio čast i ponos Armije Republike Bosne i Hercegovine i Bosnu i Hercegovinu na Međunarodnom sudu u Hagu, ponos i dika naše Bosansko-hercegovačke patriotske stranke, kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin general Sefer Halilović. Hvala. Zamolio bih kandidate da siđu, pošto ću ja malo duže govoriti. Hvala vam. Selam alejkum, dobar dan. Drage Bugojanke i Bugojanci, ja, nažalost, nisam baš imao često priliku da govorim ovdje u Bugojnu, pa ću neke stvari možda i ponoviti i nemojte mi zamjeriti ako bude malo oduljio. Ovih dana je bilo dosta debata na televiziji, pa nadam se da je neko od vas uspio da uhvati nekad na televiziji da vidite naše debate kad se tamo svađamo, kad polemišemo, kad pričamo, ali suština naše borbe jeste povratak Ustava Republike Bosne i Hercegovine. To je vrlo težak i naporan put, to je vrlo opasan put, zato što na tom putu ima previše neprijatelja, ali to je jedini put našeg izbavljenja iz ekonomske, političke, moralne i socijalne situacije u kojoj se nalazimo. Naime, ja sam više puta u ovim debatama i u javnim istupima kazao da je trenutno Bosna i Hercegovina u težoj situaciji nego što je bila neposredno pred agresiju 1992. godine. Ona je u težoj situaciji zato što je sada Bosna i Hercegovina jako osiromašena, zato što je privreda Bosne i Hercegovine uništena, zato što je pljačkaška privatizacija nanijela štete 7 do 8 puta više nego ratna dejstva, a privatizaciju su provele stranke na vlasti, to je SDA, SDP i stranka za BiH, i one su najodgovornije za stanje u kojem se mi nalazimo i bila bi velika šteta i greška da se ponovo nađu u situaciji da budemo vlasti. I molim vas da to vašim glasovima spriječite. Naša situacija je teška i zato što je takozvanom reformom oružanih snaga Armija Republike Bosne i Hercegovine ukinuta i ona je izjednačena sa vojskom Republike Srpske i sa Hrvatskim vijećem odbrane i zajedno čine oružane snage. Da stvar bude još gora, oni su ukinuli obavezno služenje vojnog roka ili makar dobrovoljno služenje vojnog roka. Samim tim što to nije ukinuto u Hrvatskoj i u Srbiji i Crnoj Gori,
koje su u zadnjih 200 godina imale pretenziju prema Bosni i Hercegovini i svaku priliku koristili da se dograbe teritorije Bosne i Hercegovine i da unište Bošnjake muslimane kao politički faktor na ovom prostoru, mi imamo obavezu da kao ljudi i kao eksperti iz te oblasti zatražimo, a ako budemo u predsjedništvu, da se borim da se usvoji zakon o obaveznom služenju vojnog roka za naše mladiće i djevojke. Jer bez toga smo mi moramo imati bosansku armiju, mi moramo imati multietničku armiju sastavljenu od svih građana i naroda u ovoj zemlji, ali mi moramo imati bosansku armiju koja će čuvati nezavisnost Bosne i Hercegovine od naših susjeda koji kidišu svaka prilika kad im se ukaže eto četnika preko Drine i ustaša preko Une. Neki pokušavaju da od nas naprave neku radikalnu stranku. Mi smo vrlo radikalni kad je u pitanju opstanak države Bosne i Hercegovine, ali kao zajednice ravnopravnih naroda i građana. I neka znaju, mi smo upozorili i mi ovaj put upozoravamo širom Bosne i Hercegovine u svim našim istupima da je bošnjački narod nalazi se pred uništenjem i pred istrbljenjem. Na 2/3 teritorije Republike Bosne i Hercegovine bošnjački narod je neravnopravan, živi kao građani 10. reda na teritoriji koju Dejton zove Republika Srpska, a odavde krenite od Duvna, Livna, pa siđite dole do Čapljine i pitajte ih da su građani 15. reda. Mi to nikada nećemo dopustiti. Niti ćemo dopustiti da Hrvati i Srbi budu s nama građani 10. reda. Mi se zalažemo da se vrati Ustav Republike Bosne i Hercegovine. Mnogi naši intelektualci ne razumiju o čemu se radi. Neki dan sam više od 3 sata razgovarao sa jednim profesorom sa Pravnog fakulteta iz Sarajeva. I rekao sam mu: profesore, ti ili si budala, ili si plaćen da napišeš 8 knjiga da opravdaš izdaju koja je bila u Dejtonu. U Dejtonu se dogodila izdaja. Armija je dobila rat, odbranila Republiku Bosnu i Hercegovinu. Otišli političari u Dejton i potpisali kapitulaciju, uništili Republiku Bosnu i Hercegovinu i nagradili nešto što je stvoreno udruženim zločinačkim projektom što se zove Republika Srpska. 2007. godine u presudi Međunarodnog suda u Hagu stoji da je vojska i policija Republike Srpske počinila genocid nad Bošnjacima, a da je Srbija odgovorna zašto ga nije spriječila. To je dovoljna činjenica da Republika Srpska više ne može da postoji. I kad se vrati Ustav Republike Bosne i Hercegovine, neće biti Republike Srpske, ni federacije, ni kantona, ni entiteta. Biće jedna država za sve. Oni kriju od javnosti. Kažu da je Dejton, da su im tamo zavrtali ruke, pa su morali potpisati Dejtonski sporazum. 100.000 Bošnjaka je poginulo braneći državu, ali nisu pristali na kapitulaciju. 100.000 ljudi je poginulo braneći Republiku Bosnu i Hercegovinu, ali nisu pristali na kapitulaciju. Naša armija je brojala 250.000 ljudi onda kad su oni potpisali kapitulaciju. Ali potpisali su je na vrlo lukav i perfidan način i to kriju od javnosti. Ustav Republike Bosne i Hercegovine se može promijeniti samo na način da amandman usvoji predsjedništvo, jedan od domova parlamenta ili 30 poslanika. Takav amandman je na skupštinu i kad dobije dvotrećinsku većinu, onda ide na referendum. Ako ga građani prihvate, tad se Ustav može promijeniti. Član 5 Ustava kaže da je teritorija Republike Bosne i Hercegovine cjelovita i nedjeljiva. Oni su sve to pogazili, a aneks 4 Dejtonskog sporazuma su potpisali Slobodan Milošević, Franjo Tuđman i Alija Izetbegović. I on je uništio Ustav Republike Bosne i Hercegovine. Mi to ne prihvatamo
i pokrenut ćemo pred Međunarodnim sudom tužbu da se vrati Republika Bosna i Hercegovina onakva kakva je bila. Dakle, naš program je vrlo široko postavio stvari. Mi želimo državu koja zove Republika Bosna i Hercegovina. Mi ćemo otvoriti javne radove jer je sramotno da 16 godina posle rata mi tek imamo izrađeni 100 km autoputa umjesto da cijela Bosna i Hercegovina bude prekrivena mrežom autoputeva. Pokrenut ćemo javne radove i napraviti autoputeve cijeloj Bosni i Hercegovini za manje od 4 godine. Pokrenuti izgradnju hidroelektrana i termoelektrana. Riješiti pitanje drvne privrede jer su dva najveća izvoznika iz Bosne i Hercegovine bili Energoinvest i Šipat. I pokrenuti proizvodnju zdrave hrane. To su prednosti naše ekonomije u odnosu na druge. Jer je Bosna i Hercegovina bila po platnom bilansu najuspješnija republika u bivšoj Jugoslaviji, a Slovenija je bila nešto bogatija, ali je bila zaduženija nego Bosna i Hercegovina. Treće, tražit ćemo da se pod hitno uvede obavezno služenje vojnog roka na dobrovoljnom principu. Neće Bošnjaci nikome nikada biti kurbani. Reformom oružanih snaga ukinuli su armiju. Sada granicu na Drini čuva jedna jedinica srpske komponente u Bijeljini koja broji 100 vojnika i jedna komponenta bošnjačke komponente koja je u Ustikolni kod Foče koja broji 300 vojnika. Nemaju nijedan metak bojeve municije. To čuva Bosnu i Hercegovinu sa istoka. Je li to dovoljno? Mi nismo sigurni, naša bezbjednost je u pitanju i mi pod hitno moramo da uvedemo obavezno služenje vojnog roka. I na kraju obraćam se borcima, penzionerima i đacima. Nikada niko neće razumjeti bolje borce nego mi unutar Bosansko-hercegovačke patriotske stranke. Ljudi koji vode ovu stranku su organizovali pokret otpora i formirali armiju Republike Bosne i Hercegovine na čelu sa mnom. Mi smo u najtežim danima zajedno sa borcima branili armiju Republike Bosne i Hercegovine. Zar očekujete da će neko drugi razumjeti bolje borce od nas? Vidite šta vam radi LS ovih dana SDP-a, prije toga SDA sa borcima. Sramotno je šta radi od boraca, kakvu su situaciju doveli. Studentima i đacima obećavamo besplatno školovanje od prvog razreda osnovne škole do doktorata, a penzionerima veće penzije makar za 50%. I na kraju nekoliko riječi o kandidaturi samoj. Ja sam kao čovjek zadovoljio sve svoje profesionalne i ljudske apetite. Završio sam fakultet sa 23 godine. Drugi fakultet sam završio sa 26 godina. Magistrirao sam sa 28 godina. Završio sam sve vojne škole. Došao do čina generala i bio član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine onda kad je to bilo najteže. Pristao sam na kandidaturi jer je to bio zahtjev mojih prijatelja iz stranke, velikog broja boračkih udruženja, nevladnog sektora i pojedinaca širom Bosne i Hercegovine. Ja ću vam biti na usluzi ako me izaberete. I moja poruka je vrlo jasna. Blago vama ako me izaberete, a teško meni. I obrnuto. Sretno i hvala vam lijepo.